Poštovani gledaoci, dobar vam dan u pregledu Vesti dana na kanalu Televizije Marš za ponedeljak 7. septembar. Ja sam Aleksandar Maksimović, a vi na početku gledate kratku najavu najvažnijih dešavanja. Najnoviji sporazum Beograda i Prištine, snažan impuls napretka Srbije na putu ka Evropskoj uniji, poručila Merkelova na sastanku sa premijerom Vučićem. Srbiji potrebna pomoć za rešenje izbjegličke krize, naše rezerve su na izmaku, upozorava ministar Aleksandar Vulin. Evropska komisija završila plan o raspodeli izbjeglica. Objavljeni video snimci iz sastanaka Rodoljuba Radulovića, jednog od šefova narkokartela sa čelnim ljudima srpske policije. U Krušiku, koji je danas posetio ministar odbrane Bratislav Gašić, uspešno deaktivirana bomba iz vremena NATO bombardovanja. Sutra pretežno sunčano i malo svežije za ovo doba godine. Ovo su vesti Marša. Premijer Srbije Aleksandar Vučić je na početku posete Berlinu razgovarao sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel. Najnovijim sporazumima u dijalogu sa Prištinom dat je važan impuls napretku Srbije u evropskim integracijama, ocenila je kancelarka Angela Merkel. Premijer Vučić se nada otvaranju pregovaračkih poglavlja u toku ove godine. Merkelova i Vučić su razgovarali o evropskim integracijama Srbije, o azilantima i problemu izbjeglica. Kancelarka Merkel je istakla da je najnovijim sporazumima u Briselu napravljen suštinski napredak, čime je stvorena situacija koja značajno doprinosi miru na Zapadnom Balkanu. To su hrabre odluke koje su donete od strane Prištine, ali posebno od strane Beograda, istakla je Merkelova. Verujem da će ti rezultati dati važan impuls napretku Srbije u Evropsku uniju, istakla je ona. Kancelarka je izrazila zadovoljstvo što posle kratkog vremena ima ponovo priliku da razgovara sa Vučićem, koji je, kako je dodala, doputovao u Berlin da bi Bundestagu, to jest pred Odborom za Evropsku uniju, govorio o rezultatima reformi koje je preduzela njegova vlada. Merkelova je podvukla da je Srbija suočena sa velikim izazovom talasa izbjeglica. Srbiju, iako nije članica Evropske unije, ali je činjenica da izbjeglice u tu zemlju dolaze iz jedne države članice i potom ponovo ulaze na tlo Evropske unije, posebno pogađa ovaj problem, rekla je Merkel. Ona je dodala da, imajući u vidu probleme Srbije, mora prijateljski razgovarati sa srpskim premijerom o zajedničkom delovanju. Vučić je, obraćajući se medijima u Berlinu, rekao da se nada da će poglavlja biti otvorena još u toku ove godine, jer je Srbija, kako je kazao, obavila teške zadatke, a obavljaće ih i u budućnosti. Kao što Nemci drže do reči Srbije, iako smem to da kažem, drže do reči naše vlade, i mene kao njenog predsednika, ja veoma poštujem nemačku reč i poglavlje će biti otvoreno. Ja sam uveren pre kraja godine. U vezi izbjegličke krize Vučić je ocenio da je to najteže pitanje za celu Evropu, koje nije lako ni za Srbiju. On je ukazao da postoje ekonomske izbjeglice, a to su lice iz Pakistana i Afganistana i izbjeglice koje beže od rata u Siriji i Iraku, koji čine 70% izbjeglica u Srbiji. Srbija se, kako je podvukao, ponašala odgovorno i evropski. Srbija je, kako je naglasio, zemlja koja čeka konačan odgovor Evropske unije. Za nas to nije problem Nemačke ili bilo koje pojedinačne zemlje ili Evropske unije, već cele Evrope. Mi smo spremni da sarađujemo sa svim zemljama Evropske unije i da svoj deo odgovornosti ponesemo po tom pitanju, kazao je Vučić, izrazivši uverenje da će se Srbija pokazati kao istinski evropski partner nemačkim prijateljima. Uveren je Vučić, dodajući da Srbija Nemačku smatra iskrenim prijateljem i želi još bližu saradnju. On je, kako je preneo, zamolio kancelarku da utiče na dolazak još većeg broja investitora iz te zemlje. Ministar za rad, zapošljavanje i socijalnu politiku Aleksandar Vulin ocenio je da je današnji razgovor premijera Aleksandra Vučića sa nemačkom kancelarkom Angelom Merkel u Berlinu o evropskim integracijama i o migrantima znak da je porastao značaj Srbije. Ministar je međutim ponovio da je Srbiji za rešenje pitanja migranata potrebna daleko veća finansijska pomoć, a ne serviranje političke volje. Zato, kako je rekao, Srbija mora da bude poslušana i pomoć joj mora biti ukazana. Naše rezerve su na izmaku, potrebna je politička volja Evropske unije da nam se pomogne, upozorava Vulin. Srbija neće postati nikakav sabirni centar, jer bi to značilo da je Srbija zemlja koja neke ljude sprečava u njihovom kretanju, u smislu da treba da mi budemo ti koji ćemo određivati ko ima ovo ili ono pravo. Dakle, nije to nešto što mi možemo sami da radimo i nije to nešto što mi želimo da radimo. I čak ni
privremene kapacitete ne možemo više da širimo i gradimo bez novca iz Evropske unije. Novac poreskih obveznika Srbije neće biti trošen ni na privremene kapacitete. Ovo nije problem koji smo mi izazvali, ovo nije problem koji mi sami možemo da rešimo. Naš budžet ovo nije mogao da predvidi 1. januara kada smo ga usvajali. Stotinak Sirijaca protestovalo je kod mesta Reske jer im policija nije dala da odu u novi prihvatni centar. Četvorogodišnjem detetu je tom prilikom pozlilo. Desetine Afganistanaca pokušalo je da pobegne sa prihvatnog punkta. Oko stotinu Sirijaca selo je na put kod prihvatnog punkta u mestu Reske jer ih policija nije pustila da peške odu do novog prihvatnog centra otvorenog tokom vikenda. Jednom četvorogodišnjem detetu je pozlilo tokom protesta, a doktori su mu na licu mesta ukazali pomoć. Nakon nekoliko sati autobusi za izbjeglice su počeli da pristižu i Sirijci su se ukrcali u njih, prvo žene sa decom, pa ostali. Ranije danas nekoliko desetina Afganistanaca pokušalo je da pobegne sa prihvatnog punkta kod mesta Reska u Mađarskoj, javio je reporter RTS-a. Afganistanci su vikali sloboda, sloboda i tražili su da ih policija pusti dalje bez registracije. Policija im nije dozvolila da napuste punkt, javlja reporter RTS-a iz Mađarske. Kako prenosi mađarska agencija MTI, policija tom prilikom nije koristila pendreke niti suzavac, a muškarci su izolovani. Na rano jutros došlo je do sukoba između makedonske policije i izbjeglica koji pokušavaju da stignu u Evropsku uniju. Oko 2000 migranata koji su se okupili na grčkoj strani granice kod mesta Idomeni, nešto posle svitanja želelo je da što pre pređe u Makedoniju, ali su propuštene samo manje grupe na svakih pola sata, što je izazvalo tenzije, prenosi Associated Press. Situacija se kasnije smirila pošto je povećano propuštanje preko granice, preneo je Tanjug. Procenjuje se da je do podneva granicu prešlo oko 1000 migranata. Prema saopštenju grčke policije, oko 5000 migranata je prešlo granicu prema Makedoniji za 24 časa od nedelje ujutru do danas ujutru. Evropska komisija dovršila je plan kojim bi teret zbrinjavanja izbjeglica bio raspodeljen među zemljama članicama, ali ostaje da se vidi da li će biti prihvaćen. U sedištu komisije u Briselu danas je najavljeno da će komesari formalno usvojiti plan na sutrašnjem kolegijumu, a javnosti će ga zvanično predstaviti predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker na plenarnom zasedanju Evropskog parlamenta u sredu. Iako u komisiji danas nisu želili da govore o detaljima plana Svetske agencije iz nezvaničnih izvora, smatraju da je njime predviđeno raseljavanje oko 160.000 izbjeglica koje su trenutno mahom u Grčkoj i Mađarskoj, u druge zemlje članice Evropske unije. U zavisnosti od veličine bogatstva i kapaciteta, sve zemlje članice bi prema planu morale da prime izvestan broj izbjeglica, a u naknadu bi trebalo da dobiju po 6.000 evra po osobi iz Fonda Evropske unije. One zemlje koje odbiju da prime zadat broj izbjeglica morat će da za svakog koga nisu primile uplate istu sumu u poseban fond Evropske unije. Planom je predviđeno da najviše izbjeglica prime Nemačka oko 40.000 i Francuska oko 30.000, najmanje Kipar i Malta nešto više od 400. A ni jednoj članici neće biti dozvoljeno da bira i diskriminiše izbjeglice prema veroispovesti, stepenu obrazovanja i ostalim ličnim karakteristikama. Sem toga, ni izbjeglice neće moći da biraju u koju zemlju će biti naseljene, a ukoliko odbiju, preti im uskraćivanje prava na azil i deportacija u zemlje porekla. Mreža za istraživanje kriminala i korupcije KRIK objavila je danas na svom sajtu snimke susreta Rodoljuba Radulovića, poznatije kao Miša Banana, sa vrhom Ministarstva unutrašnjih poslova, uključujući tadašnjeg ministra policije Ivicu Dačića 2008. i 2009. godine. Kako navodi taj sajt, Radulović se od novembra 2008. do aprila 2009. godine 9 puta sastao sa ljudima iz vrha MUP-a, a na snimcima se vidi tadašnji ministar policije Dačić, njegov savjetnik za nacionalnu bezbednost Ivica Tončev, šef kabineta Branko Lazarević i zamenik šefa kabineta Vanja Vukić. Sastanke su skrivenim kamerama snimali agenti Srpske obaveštene agencije koja je Radulovića pratila kao pripadnika narkoklana tokom operacije Most, navodi sajt, a održani su u beogradskim restoranima, kafe na parkingu i u parku kod Topčiderske zvezde. Radulović, poznatiji u javnosti kao Miša Banana ili Miša Amerika, trenutno je u bekstvu. Označen je kao blizak saradnik Darka Šarića, koji je osuđen na 20 godina zatvora zbog šverca 5,7 tona kokaina. U istom postupku Radulović je osuđen na 12 godina i 6 meseci zatvora. Dačić je ranije izjavio da se viđao sa Radulovićem, ali da nije znao da je on član Šarićevog klana.
Kad su se informacije o njegovom kontaktu sa Radulovićem pojavile u javnosti, Dačić je rekao da je u pitanju politički motivisana afera i pitao zašto ga nadležne službe nisu upozorile na Radulovića. Vučić je povodom pojavljivanja snimaka o vezama policije i kriminalaca rekao da će se time baviti kada se vrati u Srbiju. Pa je mu pritužilo što su sve te podatke imali još ranije. Ne znam da li je nešto novo, ja to nisam vidio, pravo da vam kažem, tako da ne bih to ni da komentarišem. Imali su to i MUP i tužilaštvo, kad li još pre 5-6-7 godina, nije to nešto novo. Sad, možda ima i nešto novo, ali što ja nisam vidio, stvarno ne mogu ovdje time da se bavim. Bavit ću se time za 3 dana kad se vratim u zemlju. Ali znao sam, svaki put vam kažem, čim napustim zemlju, uvijek se neko grdno čudo desi. Predsjednik košarkaškog kluba Crvena zvezda Nebojša Čović saslušan je danas u trećem osnovnom tužilaštvu u Beogradu zbog napada na novinara televizije Kopernikus Dejana Anđusa u junu prošle godine, dok će Anđus biti ispitan u oktobru. Ovo saslušanje je 8 puta bilo odlagano zbog prošlogodišnjeg štrajka advokata, kao i zbog izostanaka Čovića ili njegovog advokata. Detalje istrage su službena tajna i ne saopštavaju se javnosti, pa tako i navodi Čovićeve odbrane. Saslušanje Anđusa zakazano je za 5. oktobar. A suđenje za ubistvo novinara i vlasnika listova Dnevni telegraf i Evropljanin Slavka Ćuruvije nastavljeno je danas u Specijalnom sudu u Beogradu iznošenjem odbrane 4. optuženog bivšeg pripadnika državne bezbednosti Ratka Romića, koji je negirao krivicu. Kako je novinarima ispred zgrade suda rekao punomoćnik porodice Ćuruvija Slobodan Ružić, Romić je istakao da nije učinio krivično delo, niti na bilo koji način učestvovao u ubistvu Slavka Ćuruvije. Smatramo da dokazi koji su navedeni u toku istrage i oni koji će biti izvedeni na glavnom pretresu će pokazati da njegova odbrana nije tačna i očekujemo da će navodi optužnice biti dokazanje, rekao je Ružić. Prema Ružićevim rečima, spisak svedoka još nije utvrđen, ali on očekuje da će se spisak koji su predložili tužilac, odbrana i punomoćnici redukovati, jer bi, kako je naveo, u suprotnom proces predugo trajao. Za ubistvo Ćuruvije su, pored Romića, optuženi i bivši načelnik resora državne bezbednosti Radomir Marković, bivši načelnik Beogradskog centra državne bezbednosti Milan Radonjić, kao i pripadnik rezervnog sastava tog resora Miroslav Kurak, koji je u bekstvu. Grčka je dobila zahtjev Sjedinjenih Američkih Država da zabrani Rusiji upotrebu grčkog vazdušnog prostora za prevoz pomoći u Siriju, saopštilo je Grčko ministarstvo inostranih poslova. U saopštenju se navodi da je zahtjev na razmatranju prenela je agencija Reuters. Ruska novinska agencija RIA Novosti ranije javila, pozivajući se na neimenovani diplomatski izvor, da je Grčka odbila zahtjev Sjedinjenih Država. A Francuska će od sutra izvoditi izviđačke letove iznad položaja Islamske države u Siriji, rekao je francuski predsjednik François Hollande, ali je naglasio da Pariz neće slati kopnene trupe u tu zemlju. Zatražio sam od Ministarstva odbrane da od sutra iznad Sirije počnu izviđački letovi, što će nam omogućiti da isplaniramo vazdušne napade protiv Islamske države, rekao je Hollande danas na šestomesečnoj konferenciji za štampu u Parizu. Kako je precizirao, Francuska želi da zna šta se sprema protiv nje kao i protiv sirijskog stanovništva, te će na osnovu prikupljenih informacija biti spremna za napade. On je istakao da Francuska neće slati kopnene snage u Siriju, pošto bi, kako je naglasio, to bilo nedosledno i nerealistično, prenosi AFP. U nastavku vesti pogledajte i ove priče. Predstavljen besplatan broj za pravnu pomoć Romima. Sutra u Valjevu, nova tribina o Svetom Nektariju Eginskom, u čiju čast se u našem gradu podiže i hram. Kafe, pizzerija, Bolero. Jovana Dučića, 1. Interno, preko puta stanice Evropa Bus. Interno. DM Valjevo. Uvoz i prodaja izuzetno očuvanih i dobrih automobila sa Euro 3 i Euro 4 normom.
firma DM Valjevo. Kvalitetna vozila, profesionalizam i konkurentnost cena, sinonim za uspeh u prodaji polovnih vozila. DM Valjevo. Na prodajnom mestu vas čeka iskusno osoblje koje će doprineti vašem pravom izboru. Prilikom kupovine vozila, moguća probna vožnja kako biste se uverili u kvalitet i ispravnost vozila. Prodajno mesto našeg autoplaca nalazi se u Valjevu, izlaz iz Valjeva, magistralni put Valjevo-Beograd, ulica Vladike Nikolaja, BB Popučke, kod NIS Jugopetrol benzinske pumpe. Pronađite automobil po svom ukusu. Autoplac DM Valjevo. Restoran kod Laze Platani svakog dana za vas ima u ponudi kuvana jela, jela sa roštilja, jela po poručbini, teletina i jagnjetina ispod sača, kao i veliki izbor domaćih i stranih pića. Za vas organizujemo i sve vrste vaših svečanosti kapaciteta do 300 mesta. Telefoni 060 64 77 436 060 64 77 470 014 35 22 991. Prepoznatljivo i jedinstveno Valjevsko pivo. I bez bazena su naši mladi vaterpolisti među najboljima u Srbiji, a sada imamo pokriven bazen. Nema granice, postani vaterpolista. Prijavi se na 060 1313 939 i www.bkvalis.com. Vaterpolo klub Valis. Za žene sa stilom. Frizerski salon Trend. Karađorđeva 120. Kafe pizzerija Bolero. Jovana Dučića 1. Bomba teška 250 kg koja je pronađena u holding korporaciji Krušik u Valjevu. Uspešno je deaktivirana i sklonjena na sigurno. Inače, Krušik je danas posetio ministar odbrane Srbije Bratislav Gašić. Krušik je jedna od najznačajnijih fabrika namenske industrije. Značajni su i rezultati kada je izvoz naoružanja i vojne opreme u pitanju, objašnjava Gašić. Bomba koja je pronađena pri raščišćavanju terena na prostoru nekadašnje alatnice, koja je u NATO bombardovanju gađena nekoliko puta, uspešno je deaktivirana, a u neposrednoj blizini pronađena je još jedna bomba teška pola tone. To je potvrdio i ministar koji je danas posetio fabriku Krušik. Krušik jedna od najznačajnijih fabrika namenske industrije Srbije. Rezultati koji su u proteklih godinu i po dana prisutni ovdje u Krušiku su značajni, pre svega sa aspekta izvoza naoružanja vojne opreme u ovom trenutku Republike Srbije. Očekuje se investicija od blizu 20 miliona evra u 2015. i 2016. godini, što ćemo povećati bitno kapacitete Krušika i naravno Kovačkog centra SDPR-a Jugoimport. Imali ste priliku da vidite da su juče pripadnici sektora za varene situacije izvadili bombu 250 kg tešku koja je ostala od NATO bombardovanja. Upravo je u ovom trenutku izvlačenje i ove druge od 500 kg i značajno je ovaj pogon jer ćemo tu i nove mašine koje su naručene i koje stižu u narednom periodu da instaliramo. Pored obnove starih objekata, u Krušiku se radi i na izgradnji potpuno novih proizvodnih pogona. Iza nas možete vidjeti jednu površinu koja je nekada bila alatnica koja je oštećena na tom bombardovanju. Ona je porušena i na tom delu će se graditi novi objekat koji će služiti za proizvodnju proizvoda iz oblasti raketnog programa. To će Srbiju svrstati u red jednog od najvećih proizvođača u sferi raketnog programa u ovom delu Evrope. Pored ovog objekta gradit će se i drugi novi objekti. Jedan od njih je nova kapislana.
Ona će u potpunosti zameniti uvoz iz okolnih zemalja kada se radi o nabavci kapisli. To se pre svega misli na uvoz koji vrši Prvi Partizan, a i nova fabrika koja se gradi u Uzićima, Jugoimport koja gradi, također će kupovati kapisle, znači, iz Krušika, a neće morati da ih uvozi. To su, da kažemo, dve najveće investicije koje su predviđene za kraj ovaj početak naredne godine, njihova vrednost je preko 20 miliona evra. Prva pronađena bomba je neutralisana i skladištena na sigurno mesto, objašnjava Nikola Vukanić iz PMC Inženjeringa. On ističe da je u toku precizna detekcija lokacije bombe teške pola tone i njeno uklanjanje. Kao što sam i sam rekao, znači na početku, ovdje je također detektovana i jedna MK bomba 83, koja je duplo veće nosivosti, znači od 500 kila, i naši stručnjaci su već danas radili na tačnoj i preciznoj lokaciji detekciji, obzirom da sam taj proces, kažem, lokacije, vađenja i tako dalje je vrlo zahtjevan, i bezbedonosno i tehnički i tako dalje, to ćete možda imati prilike i sami da vidite ukoliko ministar izrazi želju da izađe na licu mjesta. A obzirom da će, evo tek faktički prva faza rekonstrukcije Krušika, u narednim fazama će biti vrlo bitno obratiti pažnju i na druge objekte, odnosno na druga mjesta na kojima se budu gradili novi objekti, da li postoji neeksplodiranih ubojnih sredstava, naše procjene je, nažalost, da ih vjerovatno ima u dosta većem broju, ali što se kaže da ne govorim unaprijed, ići ćemo fazno, etapno, korak po korak i naravno pre svega bezbedno u interesu pre svega zaposlenih i građana Valjeva bezbedno rešavati sve probleme s koje budemo se ovdje suočiti. Mreža besplatne pravne pomoći i KRIS Kancelarije u Valjevu predstavila je danas telefonski broj za besplatnu pravnu pomoć Romima. Broj je predstavljen roditeljima i deci romske nacionalnosti u odeljenju osnovne škole Andra Savčić u Gornjoj Grabovici. Stanovnicima Gornje Grabovice romske nacionalnosti danas je predstavljen broj za besplatnu pravnu pomoć. O čemu se radi? Naime, mreža KRIS, mreža Odbora za ljudska prava u Srbiji i Odbor za ljudska prava iz Valjeva kao njen član sprovode program, jedan dugoročni program koji se tiče besplatne pravne pomoći za predstavnike romske nacionalnosti. A to je osnovni razlog zašto smo danas ovdje, znači informativnog karaktera, da upoznamo što veći broj građana sa ove teritorije, šta, kako, na koji način mogu da dobiju besplatnu pravnu pomoć. Znači promovišemo otvorenu telefonsku liniju 0800 008 007 koja je apsolutno besplatna za pozive i svih mobilnih mreža i svih fiksnih mreža. Dosadašnje iskustva svedoče da najviše problema Romi imaju sa diskriminacijom, ali i u oblasti socijalnog, zdravstvenog osiguranja i oblasti obrazovanja. Prilikom razgovora sa nekim iz pravnog tima, dakle sa mnom kao pravnikom ili sa kolegama, oni će dobiti informaciju o tome na koji način mogu da ostvare svoje pravo. Dejan Marinković, koordinator mobilnog tima za inkluziju Roma grada Valjeva, kaže da je diskriminacija vrlo prisutna, ali u skrivenom obliku. Činjenica je da inače diskriminacija postoji, znači diskriminacije ima. Ne kažem da je u velikom obliku i nije otvorena. Uglavnom je to neka prikrivena diskriminacija. Osim što su diskriminisani na ulici, pojedini Rome trpe diskriminaciju i u republičkim ustanovama. Ako sam ušao na njihova vrata, ona meni, šta je, šta hoćeš? Mislim, ipak sam ja za nju klijent. Šta ona ima napolju, van Centra za socijalni rad, to mene zaista ne zanima. Da li ona nervozna ili ne znam šta. Imam i ja svojih tolikih briga i svojih tolikih muka. Znači, hoćete, kažete da čak i vi trpite diskriminaciju i to od zvaničnih ustanova? Bukvalno tako. Predstavnici Kancelarije mreže KRIS u cilju promocije broja za besplatnu pravnu pomoć posjetit će i druga romska naselja u našem gradu. Tribina o životu i čudima Svetog Nektarija Eginskog održat će se utorak od 19 sati u holu Centra za kulturu. Gost će biti između ostalih Natalije Kovačević-Filipović iz Atine, ikonopisac i veliki dobrotvor hrama Svetog Nektarija u Valjevu. U utorak 8. septembra u holu Centra za kulturu od 19 sati održat će se predavanje o životu i čudima u naše dane svetitelja Nektarija Eginskog, čiji se hram gradi u Valjevu u porti hrama Vaskrsenja Gospodnjeg na ušću Graca u Kolubaru. Pored toga, predviđena je i promocija knjige Usretenje Svetom Nektariju Eginskom čudotvorcu autora Prote Nenada Andrića.
Na ovoj tribini zapravo govorit će se o ličnosti svetog Nektarija, o čudima ovog novoprojavljenog svetitelja gospodnjeg. Kažem novoprojavljenog iz prostog razloga što je to svetitelj modernog doba, možemo uslovno konstatovati, koji je živeo u periodu od 1846. kada je rođen do 1920. godine i koga je na neki način i u hrišćanskom smislu anticipirao i naš veliki svetitelj Ćelijski, novi Justin. No, o knjizi i o čudima svetog Nektarija Eginskog govorit će pre svega naša sestra u Hristu, Natalija Kovačević, koja je ujedno i veliki donator crkve u izgradnji koja je posvećena svetom Nektariju Eginskom, upravo na potezu iza hrama Vaskrsenja ovdje u Valjevu, i koja će govoriti pre svega o čudima svetog Nektarija. I naravno sam priređivač knjige, otac protojerej Stavrofor Nenad Andrić, koji čijim je trudom i zalaganjem zapravo ova knjiga, ova publikacija, vredna publikacija, videla svetlost dana. U muzičkom delu programa učestvovaće Lira Poetika i jedna mlada glumica iz Valjeva, tako da će, nadam se, ovo biti jedno lepo veče koje je posvećeno pre svega svetom Nektariju Eginskom čudotvorcu, gospodu našem, i koja je posvećena i žiteljima našeg grada, koje sada ovom prilikom preko vaše televizije pozivamo da dođu, dakle, sutra u 19. časova u hol Centra za kulturu. U toku tribine biće prikazan video snimak obraćenja starca Arhimandrita Nektarija Vitalisa iz Kamarize. Prisutnima će biti darovane ikonice svetog Nektarija Eginskog, koje je poslao na dar i blagoslov starac Nektarij Vitalis. Tribina se održava sa blagoslovom episkopa Valjevskog gospodina Milutina, a ulaz je slobodan. Nemačka kancelarka Angela Merkel čestitala je danas srpskom kolegi Aleksandru Vučiću na pobedi košarkaša protiv reprezentacije Nemačke i rekla da su naši sportisti pokazali da su naučili da pobeđaju u posljednje sekundi. U Valjevu se održava mini međunarodni košarkaški turnir, a finalisti su Metalac i Budućnost. Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale US Opena. Fudbalska reprezentacija Srbije danas igra 100. meča. Islanđani se prvi put plasirali na evropsko prvenstvo. Sledi opširniji sportski izveštaj. Nemanja Bjelica pogotkom na manje od sekund pre kraja meča doneo je Srbiji pobedu nad Nemačkom 68-66 u drugom kolu B grupe prvenstva Evrope. To je druga pobeda Srbije, a naredni protivnik u utorak biće Island. Metalac i Budućnost finalisti su turnira koji se igra u Valjevu, dok će za treću i četvrtu poziciju nadmetati se Igokea i Zadar. U prvom polufinalu Podgoričani su bili bolji od ekipe Igokea. Šampion Crne Gore slavio je rezultatom 71-67. Valjevski tim je u drugoj utakmici na turniru savladao Zadar sa 82-68. Utakmica za treće mesto na turniru počela je u 17 sati u Valjevskoj hali sporta, dok je finale od 19.30. Ulaz je slobodan. Najbolji teniser svijeta Novak Đoković plasirao se u četvrtfinale otvorenog prvenstva Sjedinjenih Američkih Država u Njujorku, pošto je savladao Španca Roberta Bautistu Aguta sa 3:1. Protivnik Đoković u meču za ulazak u polufinale biće također Španac Feliciano Lopez. Sestre Serena i Venus Williams sastaće se u četvrtfinalu US Opena i to će biti njihov 27. međusobni duel, u kojem je trenutno rezultat 15-11 za Serenu. U drugom četvrtfinalu protivnice će biti Kristina Mladenović iz Francuske i Italijanka Roberta Vinci. Nenad Zimonjić i Nemica Julija Gerges završili su učešće na US Open u konkurenciji mešovitih parova, pošto su izgubili od rumunskog miksa Orija Tekua i Simone Halep. Zimonjića i Poljaka Matkovskog očekuje meč trećeg kola u dublu, a protivnici će im biti južnoafrikanski teniser Ravel Klasen i Amerikanac Rajiv Ram. Kapitan reprezentacije Srbije Branislav Ivanović rekao je da je utakmica sa Francuskom veoma važna jer predstavlja 100. nastup Orlova na međunarodnoj sceni. Ovo je za Srbiju velika utakmica, deo istorije, ostaće upisana kao 100. meč. Neće biti shvaćena kao prijateljska, iako će šansu dobiti fudbaleri koji do sada nisu puno igrali, rekao Ivanović na konferenciji za medije. Prijateljski duel Francuske i Srbije igra se od 20:45 u Bordeauxu. Fudbalska reprezentacija Islanda prvi put u svojoj istoriji igraće na nekom velikom takmičenju. Islanđani su odigrali nerešeno protiv Kazahstana i sa osvojenim bodom osigurali jedno od prva dva mesta u grupi A koje vodi na evropsko prvenstvo u Francusku iduće godine.
Osveženje koje je za vikend stiglo u naše krajeve i narednih dana usloviće nešto niže temperature od uobičajenih za ovaj godišnji period. Krajem sedmice kiša i još malo hladnije. Slijedi detaljnija vremenska prognoza. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda u Srbiji se u utorak ujutru očekuje vedro i sveže jutro po kotlinama i dolinama maglovito, tokom dana pretežno sunčano i malo svežije za ovo doba godine, nešto više oblačnosti na jugu Srbije. Duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 8 do 14 stepeni, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena Celzijusa. U sredu, nakon hladnog i u kotlinama i dolinama maglovitog jutra, tokom dana pretežno sunčano i dalje malo svežije za ovo doba godine. Temperatura će biti od 20 do 24 stepena, krajem dana na jugu na oblačenje. U četvrtak će se na oblačenje iz južnih predela Srbije do kraja dana proširiti i na ostale predele i očekuje se kiša i pljuskovi sa grmljavinom. Duvaće jak severozapadni vetar. Tokom noći očekuju se i obilnije padavine. U petak kišovito i hladno, u subotu razvedravanje i porast temperature. U nedjelju pretežno sunčano i toplo. I za kraj gledamo pregled najvažnijih tema dana. Najnoviji sporazum Beograda i Prištine snažan impuls napretka Srbije na putu ka Evropskoj uniji, poručila Angela Merkel na sastanku sa premijerom Vučićem. Srbiji potrebna pomoć za rješenje izbjegličke krize, naše rezerve su na izmaku, upozorava ministar Aleksandar Vulin. Evropska komisija završila plan o raspodeli izbjeglice. Objavljeni videosnimci sastanka Rodoljuba Radulovića, jednog od šefova narkokartela sa čelnim ljudima srpske policije. U Krušiku, koji je danas posjetio i ministar odbrane Bratislav Gašić, uspješno deaktivirana bomba iz vremena NATO bombardovanja. U Valjevu se održava mini međunarodni košarkaški turnir, finalisti Metalac i budućnost. Sutra pretežno sunčano i malo svežije za ovo doba godine, maksimalna dnevna od 18 do 24 stepena Celzijusa. I bile su to, poštovani gledalci, još jedne vesti Marša, izdanje za ponedjeljak 7. septembar. Hvala na pažnji i ostanite uz naš program. Prijatno večer.